nastavnici u školama imaju takvu vrstu jednog presinga koji nije ni za koga dobar. Ni za decu, ni za kolege, ni za roditelje, ni za sistem kao takav. I oni su pritisnuti nekim moranjima koje niko nije proverio da li i dalje moraju da se rade. Stihijski. Znači, evo, na primjer, to ja kada sam se upisivala u muzičku školu, a to me prošlo više od 40 godina, nije više, ali 40 godina, recimo, taj princip koji je tada postojao za upis u muzičku školu važi i danas. Čekajte, je li moguće da niko nije proverio 40 godina da li je stvarno i dalje taj princip ispravan? Da. To su na primjer, uverenja.